Ako se uzmu u obzir nedovršeni iz prošle te planirani poslovi u ovoj godini, onda će 2018. godina svakako biti godina velikih radova i velikih ulaganja, jer ona će po sadašnjim pokazateljima premašiti cifru od 4 miliona maraka. Tu je svakako nezaobilazni kapitalni budžet od 1.400.000, približno toliko i kreditnog zaduženja, te oko 1 milion maraka sredstava viših nivoa vlasti. Ukazala se jedna potreba da prije 35 do 40 godina ima određena količina putnih pravaca koji su u jako lošem stanju, a to je putni pravac Beglice-Kostreš, to je Osinja-Pojazda, to je Provalija, mi to zovemo Tri kruške, i to je Đelinjak, znači grad, debela obala. Kompletan budžet od 1.400.000, kad bi upotrijebili da ništa drugo ne uradimo, skoro bio bi nedovoljan za ovu rehabilitaciju. Iako sve investicije imaju karakter kapitalnih, kao što je i 150.000 maraka za Dervensko porodilište iz redovnih sredstava, planom kapitalnih ulaganja biće obuhvaćeni brojni projekti od vodovoda i kanalizacije, gradskih i seoskih puteva, trotoara, javne rasvete, sportskih terena, gerontologije. Opština ima kapaciteta da odoli svim potrebama, a ako se uzme u obzir da je trenutna zaduženost opštine 7,23%, što je daleko najniže u okruženju i daleko ispod dozvoljenih 18%, onda novo kreditno zaduženje ne treba da brine. Od viši nivoa, od oko 1 milion maraka, mi smo se opredijeli da proširimo obdanište za neki novi 500 kvadrata i tu smo se opredijeli da to bude oko 400.000, da gradimo pomoćni teren sa vještačkom travom, mi to zovemo na tekstilčevom, u okviru srednjoškolskog centra koji će koristiti srednjim školama i našoj omladini koji se bave sportom i sportsko-kulturnom centru. I to je negdje 250.000. I Derventa, pa skoro moramo se složiti, nema parka. I ići ćemo sad u projektovanje i negdje oko 350.000 maraka mislim da će biti dovoljno da to uradimo negdje na dijelu bivše osnovne škole Zdravko Čelar pa do marksističkog centra. Na plan kapitalnih ulaganja opozicija je uložila ukupno 14 amandmana, PDP 2 i SDS 12. Nijedan nije usvojen uz obrazloženje da je bar polovina njih na neki način već ugrađena u plan. Opozicija je primjedbovala i na novo kreditno zaduženje, nepovoljno u neizvjesno vrijeme, kako kažu. Pitaju ko će vraćati tolike kredite, uzimajući u obzir i one iz prethodnih godina. U nastavku 17. redovne sjednice usvojen je i program poljoprivrednih podsticaja u iznosu od 350.000 maraka, a zbog obimnosti dnevnog reda od čak 40 tačaka, sjednica je prekinuta, a nastavak zakazan za 3. april.